Predstavnici 23 udruženja građana i udruženja mladi su sa predstavnicima Fondacije Tuzlanske zajednice potpisali ugovore o dodjeli financijskih sredstava podrške iz Fonda Volim svoj grad i Fonda za mlade u ukupnoj vrijednosti od oko 72.500 konvertibilnih maraka. Sredstva su dodijeljena udruženjima građana, lokalnim grupama za razvoj i udruženjima mladih koji će implementirati akcije i projekte u zajednicama i motivisati ih na aktivnije učešće u stvaranju boljih uslova za život. Mi smo na Fondu Volim svoj grad podržali 14 projekata u ukupnom iznosu od oko 50.453 konvertibilne marke, dok smo na Fondu za mlade podržali 9 projektnih inicijativa udruženja mladih, omladinskih udruženja i neformalnih grupa mladih u ukupnom iznosu od oko 22.119 konvertibilnih maraka. Projekat koji Fondacija Tuzlanske zajednice realizuje u partnerstvu sa USAID-om zapravo je projekat koji nosi naziv Naša zajednica je naša odgovornost, a koji se realizuje u sklopu jednog većeg programa koji na nivou čitave Bosne i Hercegovine koji se zove Snaga lokalnog. Ono što nas posebno raduje jeste da vidimo projekte iz opština i gradova sa kojima do sada nismo imali saradnju, koji su se animirali i uključili dakle, da adresiraju određene probleme, projekte kako bi unaprijedili uslove življenja u svojoj zajednici. Tako da evo ove godine imamo projekte iz Teočaka, iz Čelića, iz Gradačca ponovo imamo veliko interesovanje udruženja i neformalnih grupa, tako da je to u suštini nešto što nas posebno radi. Ove godine je pristigao jako veliki broj aplikacija, te su stručne komisije oba fonda na kraju razmatrale 90 ideja za projekte i aktivnosti u zajednici. Kada su u pitanju projekti iz fonda Volim svoj grad, na isti je konkurisala i radio televizija Lukavac sa projektom Otpad nije smeće, od tebe sve kreće. Isti je ocjenjen najvišim ocjenama. Ovo je za nas važan trenutak zbog toga što je ovo naša prva aplikacija prema nevladinom sektoru. Bila je uspješna u jakoj konkurenciji od 90 projekata izabrano 23, a naš projekat je bio drugo rangirani sa najvišim ocjenama. Dakle, uistinu odradili smo dobar posao već pri samoj aplikaciji. Ponosna sam na naš kolektiv jer evo svakodnevno pomičemo granice i radimo ono što do sada nismo radili. Svi mi pokušavamo dati veći doprinos u radu i u poboljšanju naše lokalne zajednice i evo naša Medija koja je kreirala kompletan projekat i aplicirala. Naš projekat ima naziv Otpad nije smeće, od tebe sve kreće. Realizovat ćemo jednu veliku medijsku kampanju, organizirati 3 radionice za djecu i imati jednu završnu konferenciju na kojoj ćemo pozvati sve relevantne i institucije i pojedince. Mi godinama pratimo projekte Fondacije Tuzlanske zajednice, ali ovo je prvi koji mi realizujemo. Nadam se da će biti uspješan i da ćemo svi zajedno ostvariti neke benefite iz toga. U okviru fonda Volim svoj grad sa projektom Sportskim aktivnostima do zdravlja aplicirala je osnovna škola Puračić, dok je nevladna organizacija Bike Tour Lukavac aplicirala sa projektom Poligon riješi, manje griješi. Oba projekta dobila su financijsku podršku Fondacije Tuzlanske zajednice. Ovim projektom znači planirano je čuvanje mentalnog i fizičkog zdravlja mladih. Ovim projektom ćemo organizovati razne aktivnosti kao što su radionice, predavanja od strane uposlenika doma zdravlja, gdje će se znači govoriti o koristima fizičkih aktivnosti kao i štetnostima prekomjernog korištenja uređaja, što je veoma zastupljeno u današnjici. Ovim projektom planirana je nabavka dodatne opreme za fiskulturnu salu osnovne škole Puračić, kao i za sportski poligon koji je djelimično već uređen, ali nedostaju nam neki rekviziti kako bismo mogli upotpuniti te sportske aktivnosti. Glavni cilj projekta je edukacija što više naših učenika o sigurnosti u saobraćaju, prvenstveno biciklista, i nabavka poligona i 2 bicikla za saobraćajnu sekciju. Također odradit će se niz edukacionih predavanja za naše učenike i ako stignemo, a nadam se da ćemo stići, i takmičenje školsko da bi prezentovali taj poligon i edukovali što više učenika koji će, nadam se, biti budući članovi Bike Toura. Odobreni projekti dolaze iz većine lokalnih samouprava u Tuzlanskom kantonu, a neki od projekata podrazumijevaju i međuentitetsku saradnju.